Šta je to? Otkrite čarobni svet majstora animacije Hayao Miyazakija. Vrhunski animirani filmovi japanskog studija Ghibli nagrađivani su mnogobrojnim prestižnim nagradama, uključujući i Oscara. Neverovatno. 5 DVD-eva u ekskluzivnoj box set kutiji. Bilo je krajnje vreme. Začarani grad, Porco Rosso, Totoro, Zamak na nebu, Kraljevstvo mačaka, Studio Ghibli kolekcija. Potražite box set kolekciju Ghibli u M2 Megastorovima od 18. decembra za samo 999 dinara.